Što su to gravitacijski valovi i kako su znanstvenici uspjeli izmjeriti gravitacijske valove kao posljedicu ujedinjavanja dviju crnih rupa više od milijardu svjetlosnih godina udaljenih od nas? Pogledajte i poslušajte u videu koji slijedi. Pokušajte ostati do kraja jer ćete saznati rezultati jednog od najljepših znanstvenih eksperimenata modernog doba. Prvo, što su to gravitacijski valovi? Gravitacijske valove je predvidio Einstein prije više od 100 godina i oni nastaju kao posljedica ubrzavanja bilo koje mase. Ja kad ovako radim rukom, nastaju gravitacijski valove, ali oni su toliko slabi da smo mislili da ih nikad nećemo detektirati. To je mislio i Albert Einstein prije 100 godina, rekao je da vrlo vjerojatno ih nikad nećemo detektirati. Što znači da ih detektiramo, da se mora zaista u svemiru dogoditi nešto spektakularno. I to se i dogodilo i događa se i dan danas. A šta se u biti dogodilo? Dakle, 1.400.000.000 svjetlosnih godina udaljeno od nas, dvije crne rupe su kružile jedna oko druge milijunima godina. Jedna je imala masu 35 puta veću od Sunca, druga 30 puta veću od Sunca. Kako su kružile jedna oko druge, tako su se približavale i onda se dogodilo zaista nešto spektakularno. Ujedinile su se i stvorile novu crnu rupu koja onda imala masu 62 puta veću od Sunca, a njih dvije zbrojene imaju 65, što znači da su tri mase Sunca se izračile u obliku gravitacijskih valova i to ujedinjavanje i zračenje je trajalo 0,2 sekunde. Snaga tog zračenja je bila toliko velika da je te 0,2 sekunde njegova snaga bila 50 puta veća nego snaga zračenja svih zvijezda u vidljivom svemiru zajedno. I onda su ti gravitacijski valovi putovali svemirom. I putovali su 1,4 milijarde godina i došli do Zemlje. Kad su došli do Zemlje, proizveli su efekte na svu masu na Zemlji da su je pomakli za vrlo malo. Da bi detektirali taj mali pomak, znanstvenici su morali napraviti zaista vrlo precizne instrumente. Dva takva instrumenta su napravljeni u Americi, zovu se interferometri. I u biti ideja je sljedeća. Napravite dva tunela duga 4 km koja su okomita jedna na drugi. U samom ishodištu tih tunela stavite ogledalo, usmjerite laser i raspodijelite lasersku zraku na dvije. Jednu pošaljete u jedan tunel, a drugu u drugi tunel. Na kraju tih tunela stavite ogledala i pustite da laserska zraka ode do kraja, odbije se i vrati nazad i zbroji. I onda računate, ako se bilo što poremeti i dogodi tim ogledalima, ako se mrvicu pomaknu, da će se poremeti zbroj tih dviju zraka i da ćete vi to moći detektirati. I to se u biti dogodilo kad su došli gravitacijski valovi. Ti gravitacijski valovi su pomakli ova ogledala na kraju sad zamislite, za 1/1000 dio promjera jednog protona. Promjer jednog protona je 10 na minus 15 metara. To je miliontni dio milijarditog dijela jednog metra, pa još 1000 puta manje od toga. Da bi zaista mogli detektirati tako mali pomak, znanstvenici su ga onda zaista morali pojačati to na način da puste zraku da se 300 puta odbije od ogledala 4 km udaljenog, tako da je praktički efektivna dužina tog tunela umjesto 4 km bila 1200 km. I kad se ta zraka odbila, vratila nazad i zbrojila, vidjelo se da se nešto poremetilo. Ako imate samo jedan detektor, vi ne možete znati je li se to dogodilo zbog nekog svemirskog objekta ili je možda prošao jedan vlak tu blizu pa je poremetio ta ogledala. I zato morate napraviti barem još jedan takav detektor. U Americi je napravljen jedan takav detektor u Livingstonu u Luizijani, a drugi u Hanfordu u državi Washington. I onda što se u biti dogodilo? 14.9.2015. godine naišao takav gravitacijski val. Prvo ga je detektirao detektor u Livingstonu u Luizijani, a onda 7 milisekundi nakon toga detektor u Hanfordu u državi Washington, a 7 milisekundi je točno onoliko koliko treba ako se taj val propagira brzinom svjetlosti da dođe iz Luizijane u državu Washington. I tako se u biti detektirao signal gravitacijskih valova. Dakle, da rezimiram, dvije crne rupe udaljene 1,4 milijarde svjetlosnih godina, jedna s masom 35 puta većom od Sunca, druga s 30 puta većom od Sunca, su milionima godina kružile jedna oko druge. Onda su se ujedinile, to ujedinjavanje trajalo 0,2 sekunde. U tom ujedinjavanju tri mase Sunca su se izračile u obliku gravitacijskih valova, što je bilo 50 puta snažnije nego zračenje svih zvijezda u vidljivom svemiru. Onda je taj signal putovao do Zemlje. Kad je došao na Zemlju, pomakao je ogledala u našim detektorima za 1/1000 promjera jednog protona. To su dva detektora primijetila, jedan u Luizijani, drugi u Washingtonu. I onda su znanstvenici zaključili da se dogodilo upravo ovo što sam vam sada ispričao.
Ta detekcija gravitacijskih valova je jedna od najljepših znanstvenih rezultata u posljednjih nekoliko desetljeća, ali znanstvenici se nisu tu zaustavili, nego su nastavili dalje. Napravili su i nove takve detektore i u zadnjih nekoliko godina detektiralo se više od 200 ujedinjavanja crnih rupa, neutronskih zvijezda i saznalo se jako puno o takvim ekstremnim procesima u svemiru. Recimo, u jednom od takvih procesa smo saznali da su se 2 neutronske zvijezde ujedinile u jednu i eksplodirale u obliku takozvane kilonove i u tom procesu se stvorilo zlata 20.000 puta više nego što je cijela Zemlja. Sada se naravno rade planovi i za nove takve detektore koji će biti još veći i detektirati još više takvih događaja. Čak ima ideja da se takav jedan detektor pošalje u svemir, tako da se izolira od raznih utjecaja koje postoje na Zemlji i bio bi još puno precizniji i spektakularniji. Za još mnogo sličnih znanstvenih priča zapratite me na društvenim mrežama.